أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من لم يترك آخرته لدنياه ولا دنياه لآخرته ولم يكن كلا على الناس أو كما قال. Anas ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: najbolji među vama je onaj koji ne napušta ahiret radi dunjaluka, niti dunjaluk radi ahireta. I onaj ko nije na teretu ljudima. Najbolji vjernik. A ovdje ima krajnosti, ono kad čovjek malo sagleda kod ljudi stanje kakvo jest. Ili prvo ili drugo se dešava. Napušta ahiret radi dunjaluka. Kako hoćeš takvi, jel da? Napušta ahiret radi dunjaluka. A ima i oni koji napuštaju dunjaluk radi ahireta. Ni jedan ni drugi ne valjaju. Subhanallah. Najbolje, kaže, onaj ko nije na teretu ljudima. Subhanallah. A hadis jedan koji će malo pojasniti još bolje ovo čemu sada, rečeno u hadisu, kojeg bilježi Ahmed ibn Hanbel. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: kome god Allah otvori da mu dunjaluk ide, Allah će, kaže, među njima ubaciti neprijateljstvo i mržnju do kijametskog dana. Subhanallah. A sljedeći hadis, sad malo na izgled ko da je kontra. Kad nastupi ahir zaman, kad je nužnost da čovjek ima para, kojima će, kaže, popravljati, kaže, svoje stanje, i vjersko i dunjalučko. A to znači oni koji ma dunjaluk ide, a inače nisu se odredili, nisu se vjeri inače posvijetili, sigurno u kući, u porodici njihovoj, to je mržnja i tekaka. Ne pričaju, ne razgovaraju, ne mogu se gledat. I to uža porodica. Nema porodice da nema nekog, da ne razgovara s nekim, to je znak da tu dunjaluk dominira i tekako. A vamo, niti valjaš da napustiš onaj dunjaluk radi ahireta. Svaka čast, sve u redu, ovo ahiret. A ti nemoj još onda opravdanje uzma, pa da će Allah. Da će Allah, nego Allah je postavio zakon na dunjalku. Uradi ono što do tebe, onda dobit ćeš. A vala da će ih, pazi ovo, iako ništa ne radiš, da će ti, čak i nevjerniku daje, jel da? Ne vjeri Allah, Allah mu daje. Ne smiješ biti na teretu ljudima, subhanallah. Uradi ono što je do tebe. I napravi jedan ono što kažu kompromis, pravi onaj. U pristupu, dakle, i dunjaluku i ahiretu. Ali ako budeš prvo uradio da se odlučiš za ahiret, onda dunjaluk tako i dolazi. Onom hadisa, ako se sjećate kad smo govorili, Allah odbija da ahiret nijetskim, dunjalučkim nijetom i obrnuto. Subhanallah. Nijetom ahireta, ne do dunjaluku. Zašto ne? Zašto ti odlučio samo ahiret, a isto zaboravio se da je njiva dunjaluka. Da je njiva gdje se zarađuje ahiret, to je ovdje. Znači, posvijeti se i tu. Ili najbolji je primjer onaj, kad je Alija, kaže za njega da smo ga vidjeli u svom ponašanju. Kaže, po danu kad bi ga vidjeli koliko radi, koliko je posvećen poslu, djelovanju, rad.
Kaže, pomislili smo da je najveći dunjalčan. A kad bi pratili njegovo stanje najveće, pomislili smo da ovaj čovjek veze nema sa dunjalkom. Subhanallah. Ali Rasulullah sam se prenosio da je rekao, radite za dunjalk kao da ćete živjeti vječno. A za ahiret kao da ćete sutra presaditi. Subhanallah. Eto tu je ovaj hadis upravo nam govori o kompromisu tom. Znači, što god više budemo imali nijet ahiret, tokom nam više se servira dunjaluk. Molim Allah da nas učini od onih koji će istinski da ne budu na teret nikom i koji će istinski odlučiti se za ahiret. I molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, njegovu času pored sve sahabe da al-Fatiha.